Da bi se u životu postigao određeni uspjeh, potrebno je dosta ambicioznosti i vjere u ono što želiš da postigneš. Da je to zaista tako, najbolje zna Dejan Došić. Sa prosječnom ocjenom 9,83 na prvom ciklusu studija proglašen je za najboljeg studenta u istoriji studijskog programa istorije na Filozofskom fakultetu u Banja Luci. Master studije završio je također u Banja Luci, gdje je ostao da radi kao asistent na matičnom fakultetu. Istovremeno brusi svoje naučno znanje na doktorskim studijama u Beogradu. Pa iako većina misli da istoriju može da završi možda lakše, ipak istorija nije tako lagana, ona je jako kompleksna nauka. Zapravo kad izađete van nauke vidite da je istorija jako kompleksna, odnosno da je prošlost svakog naroda jako kompleksna. Već u gimnaziji me privukao srednji vijek. Tako da sam otprilike to dalje nastavio da proučavam i na svojim osnovnim studijama. Nakon završetka osnovnih studija odlučio sam da upišem postdiplomske studije i također da se bavim srednjim vijekom. Na takmičenjima sam učestvovao u srednjoj školi, u gimnaziji. Tako da su moji roditelji već tada odlučili da me podrže kada sam im rekao da ću upisati istoriju. Naravno, moj profesor me isto tada podržao. Na osnovnim studijama na fakultetu učestvovao sam u raznim van nastavnim aktivnostima, tako da sam na kraju i dobio neko priznanje na univerzitetu za van nastavne aktivnosti sa svojim prijateljima. Pa ja kad sam upisao istoriju, pošto mi je bila želja već u srednjoj školi da je studiram, kasnije sam prosto samo učio, spremao, učio sam prije svega za sebe, dakle nije mi bio cilj samo ispit kao takav, već sam prije svega učio za sebe da te stvari pokušam da naučim, tako da sam onda došao i do drugog ciklusa studija koji sam upisao nakon završetka prvog. Pa nakon završetka studija ja sam pronašao posao ovdje u svojoj matičnoj instituciji. Taj trud je bio prepoznat od strane drugih ljudi, tako da sam brzo našao posao. U stvari pomoglo mi je u tome da mogu da se bavim onim što želim, ono što volim, tako da mogu da doprinesem svojoj zajednici, mislim, na najbolji način radeći taj posao. Poznavanje istorije svog naroda, njenih izvora i karakteristika, kako kaže Dejan Došić, važno je za svakog pojedinca, jer je istorija sadržaj duhovnosti svakog misaonog bića. Mislim da su mladi ljudi zainteresovani za istoriju, posebno kod nas su učenici veoma zainteresovani. Međutim, postoji niz faktora koji njih može da dovede na istoriju, a također koji može da ih i odvede sa istorije. Tako da je prije svega na nama starijima da pokušamo da im predstavimo to na najbolji način i da im predstavimo koliko je bitno da poznaju prošlost svoga naroda, svoju istoriju, naravno ne samo svoju, već i opštu istoriju uopšte. Istorija srpskog naroda traje od 7. vijeka, iako bi neki željeli da traje i mnogo duže, međutim nemamo dokaze još uvijek za to. Otprilike negdje od Svetog Save mi imamo svoje mjesto u istoriji, imamo svoj smisao postojanja. Također, poslije njega to su nastavljali naši vladari iz dinastije Nemanjića i Kotromanića. Nakon toga se desio taj pad srpskih država pod tursku vlast, od kojih je krenuo neki određeni diskontinuitet u srpskoj istoriji, tako da mi se čini mi se sad nalazimo iz diskontinuiteta u diskontinuitet idemo, međutim i dalje čuvamo svoju tradiciju, svoju baštinu na najbolji način na koji možemo da je čuvamo. Kao izuzetan istraživač u oblasti istorije, Dejan Došić nastoji da svojim radom doprinese razvoju studijskog programa istorije i Filozofskog fakulteta u cjelini, ali i da mladima ukaže na to koliko je važno poznavanje istorije.